Crvena armija je skraćeno ime za Crvenu armiju radnika i seljaka koju su stvorili boljševici tokom Ruskog građanskog rata 1918. Ova organizacija je postala vojska Sovjetskog saveza nakon njegovog osnivanja 22. Crvena boja u imenu se odnosi na boju krvi koju je prolila radnička klasa u svojoj borbi protiv kapitalizma. Iako je Crvena armija 1946. promenila ime u Sovjetska armija, ljudi sa zapada su i dalje koristili termin Crvena armija, kasnije na primjer tokom Hladnog rata. Uniforma vojnika Crvene armije u Drugom svjetskom ratu naoružanog sovjetskim automatom PPŠ-41. Uniforme vojnika Crvene armije iz vremena Ruskog građanskog rata. Tamanska armija 1919. Oznaka Crvene armije. Susret nemačkih i sovjetskih snaga tokom napada na Poljsku 1939. godine. Snajperska knjižica Crvene armije. Snajperska puška Mosin Nagant. Vojnici Crvene armije za vreme Drugog svjetskog rata. Fotoaparat i videokamera Crvene armije za vreme Drugog svjetskog rata. Zastava Crvene armije. 5 maršala SSSR-a s leva na desno: Tuhačevski, Buđoni, Vorošilov, Bljuher, Jegorov. Tuhačevski, Bljuher i Jegorov likvidirani su tokom Velike čistke.